počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 22. jun 2021. godine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić informisao je poslanike i građane na posebnoj sednici Skupštine Srbije o pregovorima u Briselu i perspektivama delovanja srpske države na Kosovu i Metohiji. Kompromisno rešenje na Kosovu i Metohiji je jedino moguće rešenje. I ako me pitate šta je kompromis, to ne znam da vam kažem, ali znam da svi zajedno do kompromisa moramo da dođemo, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Skupštini Srbije. Radnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji brzom i efikasnom akcijom identifikovali su i pronašli 20-godišnjeg mladića iz Novog Sada, osumnjičenog da je iz jedne građevinske firme ukrao alat, čija se vrednost procenjuje na oko 200.000 dinara. Sumnja se da je on na području Novih Karlovaca iz kontejnera za alat ove firme ukrao 3 bušilice sa punjačima i baterijama, 2 brusilice i aparat za varenje sa kablovima i koferom. Ukradeni alat je pronađen i vraćen vlasniku. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa, protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je izjavio danas da je do sada 47,8% građana kompletno imunizovano. Lončar je istakao i da se problem sa pandemijom koronavirusa neće rešiti bez masovne vakcinacije, a da je sada najvažnije da se što više mladih vakciniše kako bi predstojeći period mogao da bude bezbedan. On je još jednom apelovao na mlade da se vakcinišu kako bi svi bili bezbedni. Vakcinalni punkt u Staroj Pazovi se u sredu 23. juna premešta sa pazovačkih bazena u Centar za prevenciju u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca broj 5 preko puta pošte. Razlog premeštanja je početak kupališne sezone na bazenima, tako da će se od srede vakcinacija obavljati jedino u pomenutom Centru za prevenciju. Testovi za malu maturu su krenuli jutros ka Leskovcu i Vranju u pratnji policije, a roditelji i učenici treba da budu opušteni jer su testovi lakši od probnog koji je održan u aprilu i svi svršeni osmaci će biti upisani u srednje škole, rekao je danas ministar prosvete Branko Ružić. Dodao je da će ove godine malu maturu polagati nešto preko 68.000 osmaka i da niko neće ostati neupisan u srednju školu. On je naveo kako očekuje da će naredna 3 dana sve proteći regularno, jer su preduzete bezbednosne mere da rešenja testova ne procure. Miloš Momčilović iz Stare Pazove, maturant gimnazije Branko Radičević, poneo je titulu đaka generacije u ovoj školskoj godini. Miloš ponavlja uspeh od pre 4 godine kada je bio đak generacije u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki, a pored Vukove diplome pripalo mu je i niz zahvalnica i diploma za učešće na mnogim takmičenjima, među kojima je republičko i srpskog jezika i književnosti i matematike. Kaže da su mu ipak veoma bliske prirodne nauke, tako da će svoje obrazovanje nastaviti u toj oblasti na nekom od fakulteta Beogradskog univerziteta. Za sportistkinju generacije proglašena je Irina Milanović, koja dolazi iz Bača, prvenstveno zbog odbojke, gde bi želela da nastavi karijeru. U ovoj školskoj godini Staropazovačku gimnaziju je završio 121 maturant, od kojih 33 sa odličnim uspehom, a među njima je čak 12 Vukovaca. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi sinoć je otvorena izložba radova malog formata umetnika Slovaka koji žive u Srbiji pod nazivom Koreni 7. U pitanju je 7. godina ove izložbe na kojoj se predstavlja trenutno 22 autora. Jana Garski, jedan od inicijatora i organizator izložbe, je na otvaranju rekao da se žiri ove godine odlučio da glavnu nagradu dodeli Mariji Gaško iz Kisača, tako da nju očekuje samostalno izlaganje. Također, nagrada je dodeljena i Štefici Radovanov iz Sremske Mitrovice za dugogodišnji rad i prisustvo na likovnoj sceni koja stvara i u svojoj 90. godini. Radovi malog formata, raznih tehnika i tematika mogu se pogledati u Staropazovačkoj galeriji do kraja jula.
Najavljujemo i akciju dobrovoljnog davanja krvi u četvrtak 24. juna. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa opštinskim Crvenim krstom organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi. Akcija će biti sprovedena ispred zgrade opštine Stara Pazova u transfuziju mobilu od 8 do 14 časova. Sutra sunčano i veoma toplo. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 24, a najviša od 35 do 38 stepeni. Pratili ste vesti, toliko za večeras za ovaj tropski 22. junski dan 2021. godine. Hvala na pažnji.